Grad Čačak, koji je već zadužen za 233,2 miliona, zadužit će se za još 816 miliona dinara. Sredstva će biti iskorišćena za investiciona ulaganja i to 410 miliona za izgradnju zatvorenog gradskog bazena, 82 miliona za završetak crpne stanice na Ljubičkeju, za završetak zdravstvene stanice u Ljubiću bit će opredeljeno 50 miliona dinara, 32 miliona za izgradnju fekalne kanalizacije na lokaciji CER, gde bi inače tokom leta trebalo da počne izgradnja novog objekta naučno-tehnološkog parka. Potom 30 miliona je opredeljeno za izvlašćivanje zemljišta na gradskom groblju za ukupno 6 preostalih porodica koje tamo još uvek žive. Kreditna sredstva će biti opredeljena i za izgradnju saobraćajnica i mosta preko Lozničke reke. Kredit se uzima na 5 godina uz grejs period od godinu dana. Ako uzmem u obzir da grad Čačak u ovom momentu duguje 235 miliona, i sa tih 300 miliona i novim zaduženjem od 800 miliona, ta cifra izlazi negde oko milijardu i po. U ovom momentu je grad Čačak u dubiozi. Da zanemarimo da ima neizvršena potraživanja koja iz ranijih perioda, čak iz 2013. godine, 2014. godine, ta dubioza je mnogo veća. Da bi to sprečili, pozivam sve građane grada Čačka da 2. juna kažu ne aktualnoj vlasti u gradu Čačku. Nema razloga da se opozicija brine, neće imati priliku da vodi ovaj grad i da upravlja budžetom. Mi pravimo planove na nivou od 5 godina i ovo je jedan od planova. Videli ste i sami da smo podigli izdatke i davanja grada Čačka i što se tiče socijalnih davanja, što se tiče sporta, svih udruženja, naših najstarijih sugrađana i mi se dičimo i ponosimo sa time. S obzirom da je i broj zaposlenih veći, prihodi grada Čačka nam dozvoljavaju da uđemo u kreditno zaduženje koje će biti ne samo u jednoj godini nego u više godina i smatramo da što se tiče investicionog ulaganja uvek treba investirati i treba se zadužiti ako je to opravdano za infrastrukturno ulaganje. Među važnim tačkama dnevnog reda današnje sednice je predlog akcionog plana zapošljavanja za budući dvogodišnji period koji predviđa da grad u tekućoj godini izdvoji 5 miliona dinara za samo jednu meru aktivne politike zapošljavanja. Očekuje se da resorno ministarstvo preko nacionalne službe opredeli dodatnih 4,9 miliona. Grad Čačak je inače za 15 godina investirao 3,8 miliona evra u mere aktivne politike zapošljavanja i prema podacima nacionalne službe za zapošljavanje oko 1600 građana je pronašlo zaposlenje u tom periodu. Imamo i podatak da je 2016. godine taj broj bio 11.000, nažalost taj broj se nije smanjio zapošljavanjem ljudi u gradu Čačku, nego je se smanjio tako što su mladi nezaposleni ljudi napustili ovaj grad. Nadam se da nakon sledećih izbora i promenom ove sadašnje vlasti, taj trend odlaska mladih iz Čačka će se zaustaviti. Odbornici su razmatrali iznos ekonomske cene programa vaspitanja i obrazovanja u predškolskim ustanovama, čiji je osnivač grad Čačak, koja je povećana za 1.500 dinara i sada će iznositi mesečno 34.433 dinara. Učešće roditelja i dalje ostaje 20%, odnosno 6.900 dinara, dok će preostali iznos od 27.533 dinara finansirati grad.